Gost nedeljnog popodneva je direktor Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje filijala Šabac, Nenad Plavić. Dobar dan, dobrodošli u emisiju. Imamo vrlo aktuelnu temu, a tiče se naših najstarijih gledalaca, odnosno gledalaca koji su iskoristili tu mogućnost da konkurišu za odlazak u banjska lečilišta. Pa kako je protekao ovogodišnji konkurs, koliko je trajao? Pa, dobar dan prvo i hvala vam na pozivu i veliki pozdrav za vaše gledalce. Jeste, bio je konkurs, tako je. Konkurs je izašao 6. maja i trajao do 21. maja. Na konkursu se javljali penzioneri koji ispunjavaju određene uslove. Pa eto da napomenem, čisto jedan od uslova bila je visina penzije koju primaju. Ona nije smjela da pređe 26.324 dinara. Međutim, to pravo nisu ostvarili samo penzioneri koji su korisnici naše, da kažem, domaće penzije, nego i korisnici koji koriste inostrane penzije. Ali naravno, jedan deo mora imati domaćih primanja, domaće penzije. Tako da ukupna primanja i jedne i druge penzije ne prelaze pomenut iznos. Oni su to svoje pravo iskoristili i prijavili su se na konkurs. Stvarno je odaziv bio ogroman i meni je jako drago zbog toga. Naši najstariji sugrađani su iskoristili svoje zakonsko pravo i konkurisali su za besplatno desetodnevno, odnosno rehabilitaciju u jednu od 24 banje u cijeloj Srbiji. Taj konkurs kada je završen, podaci su kasnije unošeni u program. Preliminarna rang lista je bila istaknuta u svim udruženjima penzionera kao i u Republičkom fondu za penzijsko i invalidsko osiguranje. Nakon toga je bilo 5 dana za prijem određenih primjedbi ako su postojale. To su korisnici iskoristili, neki su imali primjedbe opravdane, neke ne. Svakako su razmatrane nakon toga, tako da je konačna rang lista i ceo taj konkurs završen sad u utorak 25. juna. Na konkurs taj pomenuti stvarno se mnogo korisnika javilo, skoro duplo više nego prošle godine. Tačan podatak je 3148, tačan broj, a prošle godine konkretno je bilo 1619 prijava, dakle skoro duplo više i meni je drago zbog toga. Prošle godine je 417 mjesta bilo predviđeno za besplatnu rehabilitaciju, ove godine je taj broj povećan. Doduše povećanje za 15, pa 432 mjesta je bilo sad. Dobio se jedan podatak koji je onako malo interesantan, s obzirom da je na tih 3148 prijavljenih bilo 432 mjesta, što je zaista mnogo, ali to samo pokazuje da su naši najstariji sugrađani stvarno zainteresovani za banjsko lečenje. Ja bih voleo da je taj broj veći i Vlada Republike Srbije i naravno Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje rade na tome i svake godine se taj broj povećava i nadam se da će u budući biti još i dosta veći, da ćemo moći izaći u susret većem broju korisnika penzije. 24 banjska lečilišta, pomenuli ste da imaju ponudi i koji je sistem izbora upravo banja kada su korisnici u pitanju? Da, pitanje je skroz dobro, zato što su naši korisnici kada su podnosili prijave mogli da popune, da kažem, listu želja u kojoj bi banju želeli da budu primljeni. Oni su tada mogli da podnesu 3 banje, da navedu kao listu želja. Međutim, sad kada je konkurs završen, kada je konačna rang lista izašla, sledi zasedanje komisije sa lekarom specijalistom, pa se medicinska dokumentacija razmatra, zajedno dakle sa lekarom specijalistom, i u odnosu na tu medicinsku dokumentaciju dodeljuju se banje. Vrši se raspodela, onda se te liste šalju naravno u banje i korisnici bivaju pozivani i obavešteni kada i koju su banju, da kažem, dobili. Gleda se naravno naspram medicinske dokumentacije, to je prvenstveno, tako da, 24 banje duž cele Srbije, veliki izbor. Veliki izbor. Koliko je komplikovana procedura podnošenja zahteva? Koliko su naši penzioneri spremni da ispoštuju svu tu papirologiju i dokumentaciju koja se u samom konkursu traži ili javnom pozivu traži od njih? Pa verujte mi da nije stvarno bila teška. Ja sam naravno u svakodnevnom kontaktu sa predsjednicima Udruženja penzionera. Kod njih su naši penzioneri mogli da podnesu prijave na konkurs. Uopšte nije komplikovano, bilo je potrebno doneti bilo kakvu medicinsku dokumentaciju. Dakle, nije morala da bude novijeg datuma.
tu medicinsku dokumentaciju podnijeti samo uz jedan formular koji se popuni i naravno treba, ukoliko je neko korisnik inostrane penzije, izvod iz banke koji dokazuje koliki je to iznos, ništa više, zaista stvar je jako prosta i brzo to i traje, tako, odnosno kratko traje, brzo se rešava. Korisnicima je apsolutno to dostupno i nikakav problem nije to bio. Na nivou fonda ovaj konkurs se sprovodi jednom godišnje. Tako je. Znači, sledeći konkurs će biti otprilike u maju naredne godine. Pa ove godine nešto kasnije konkurs izašao, obično izađe početkom marta. Ono što je jako bitno, a nisam rekao malo pre, osim te visine penzije, naravno, bilo je potrebno da korisnici nisu, kao jedan od uslova, da korisnici nisu koristili besplatno banjsko lečenje od troška fonda u prethodnih 5 godina. Tako da oni korisnici koji su koristili, recimo, ili koji će koristiti recimo ove godine, narednih 5 godina se ne mogu prijaviti na konkurs. A to je inako i ohrabrenje za ove korisnike koji sad nisu uspjeli, nisu među tih 432, jer sljedeće godine će svakako biti bolje rangirani. A i s obzirom da je ove godine stvarno veliki odziv bio, ja pretpostavljam, mada nikad se ne znam, da će do godine biti manji odziv i samim tim veće šanse za dobijanje besplatne rehabilitacije. Hvala na ovim informacijama i što smo našim penzionerima kroz nedeljno popodne približili ovaj javni poziv ili konkurs, a svakako su oni to mogli da isprate i kroz naše informativne emisije. Da, hvala i vama. Evo jedan poklon za direktora Šabačke filijale Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje, Pomoć na putu, Atlas Pomoć na putu i Balkan firma iz Šapca napravili su ovaj paket, tako da ste u narednih godinu dana sigurni na putu, ali obavezno aktivirajte ovu karticu kako bi usluga bila u potpunosti sprovedena. Hvala na odvojenom vremenu i na gostovanju u nedeljnom popodnevu. Hvala vama.